Raymond Carver iz knjige Krijesovi. Ne znate vi što je ljubav, večer s Charlesom Bukowski. Ne znate vi što je ljubav, reče Bukowski. Meni je 51 i pogledajte me, zaljubio se u tog mladog komada i to stvarno, ali se i ona zaljubila, dakle stari, sve je u redu i sve je kako treba, uvučem im se pod kožu i ne mogu me istjerati, trude se svim silama pobjeći od mene, ali se na kraju vraćaju mi sve osim one za koju sam zasadio, zbog koje sam plakao, no tih sam dana znao lako zaplakati, ne nudi me žestom stari jer postanem gadan, ne mogu sjediti i piti pivo s vama hipima cijelu noć, ako mi date žestu počet ću vas bacati kroz prozor. Bacit ću sve kroz prozor jer sam to već radio, no ne znate vi što je ljubav, ne znate zato što nikad niste ljubili ljubavlju i neizmjerno jednostavnom. Imam tog mladog komada i stvarno je prekrasna i zove me Bukowski. Doziva Bukowski svojim sitnim glasom, a ja pitam što je, no ne znate vi što je ljubav, upravo vam govorim što je to, ali ne slušate. Nitko od vas u ovoj sobi ne bi prepoznao ljubav ni da vas pojebe u dupe. Nekad sam čitanje poezije smatrao bijegom, a čuj, 51 mi je godina i prošao sam svoje i znam da su to bijegovi, no rekoh sebi Bukowski, gladovanje je još veći bijeg. Dakle, tu smo gdje smo i ništa nije kako treba, a ona je kako se zove Galway Kinnell. Vidio sam mu sliku u novinama i baš mu je slatka faca, no on je učitelj, Bože, zamislite to, ali i vi ste učitelji, a ja vas već vrijeđam. Ne, nisam čuo ni za njega, svi redom termiti, a možda je stvar u egu, što više ne čitam toliko, ali ti koji slave stječu s 5-6 knjiga. Termiti, Bukowski, kaže mi ona, zašto slušaš klasiku cijele dane? Čujete li kako to izgovara? Bukowski, zašto slušaš klasiku cijele dane? A to vas iznenađuje, nije li tako? Ne možete ni pojmiti kako smeće kao ja može da slušati klasiku cijele dane, Brahmsa, Rahmaninova, Bartoka, Telmana, jebote, mogao bi ih nabrajati. Ovdje je pretiho i previše stabala, volim grad koji je mjesto za mene i puštam klasiku svakog jutra i sjedam pred pisaći stroj i palim cigaru i pušem je baš ovako i kažem Bukowski, ti baš si sretnik, Bukowski, sve si ti to prošao i sretnik si, dok modri dim lebdi nad stolom, dok gledam kroz prozor na Avenue de Longpre, dok vidim kako ljudi hodaju pločnikom amo tamo, dok upravo pučkam ovako cigaretu, dok duboko udišem i počnem pisati i kažem Bukowski, to je život, dobro je biti siromašan, dobro je imati hemoroide, dobro je biti zaljubljen, no ne znate vi kako je to biti zaljubljen. Kad biste je vidjeli, znali biste što govorim, a mislila je da će se popeti ovamo i ševiti, jednostavno je to znala i rekla mi je da je to znala. Jebote, meni 51, a njoj 25 i zaljubljeni smo i ljubomorna je. Isuse, kako je to lijepo. Rekla je da će mi iskopati oči ako dođem ovamo gore i ševim. Dakle, to je za vas ljubav. Što bilo tko od vas znade o njoj i reći ću vam nešto. Po zatvorima sam sretao ljude s više stila od ljudi koji se vuku po koledžima, po večerima poezije. To su krvopije koje dolaze vidjeti ima li pjesnik prljave čarape, smrdili mu ispod pazuha. Vjerujte mi, neću ih razočarati, samo želim da zapamtite ovo. Večeras je u sobi samo jedan pjesnik, noćas je u gradu samo jedan pjesnik, noćas je možda u cijeloj zemlji samo jedan jedini pravi pjesnik i taj sam ja. Što itko od vas zna o životu, što itko od vas zna i o čemu, koliko vas je dobilo makar otkaz na poslu, ili pretuklo curu, ili ga je pretukla cura, 5 puta su me otpuštali iz Searsa i Roebucka, otpuštali i primili natrag, bio sam im skladište kad mi je bilo 35 i onda su me nogirali zbog krađe keksa i znam kako je jer sam bio tamo. Sad mi je 51 i zaljubljen sam, a ona mali komad govori Bukowski, a ja pitam što je, ona kaže mislim da si pravo govno, a ja kažem draga ti me razumiješ, ona je jedino biće na svijetu, žena ili muškarac od kojeg ću to primiti, a sve mi se vraća na kraju, vratile su se sve do jedne,
osim one o kojoj sam pričao, one koju sam posadio. Bili smo zajedno 7 godina i puno smo pili. Vidim u sobi nekoliko daktilografa, no nijednog pjesnika, što mene iznenađuje. Morate biti zaljubljeni da biste pisali poeziju, a vi nemate pojma što to znači biti zaljubljen i to vam je mana. Dajte mi još toga, tako bez leda, dobro, sjajno, upravo, krasno. Ajmo mi dalje. Znam ja što sam rekao, ali ću samo to jedno. Ima tako dobar okus. Dobro, ajmo okončati cijelu tu priču, samo neka poslije nitko ne stoji blizu otvorenog prozora.